U Pirotskoj gimnaziji organizovana je promocija savremenog udžbenika za početno učenje ruskog jezika, Ni puha ni pera, u izdanju Centra Ruskog geografskog društva, čije je izdavanje pomogla kompanija NIS. Ovaj udžbenik grupe autora profesora Filološkog fakulteta u Beogradu namenjen je brzom savladavanju početnog nivoa jezika za odrasle na zanimljiv i slikovit način, kroz upoznavanje kulturoloških sličnosti i razlika Srbije i Rusije. Ovaj udžbenik obrađuje savremene teme, tako da će vaši učenici kada odu u Moskvu ili u Rusiju moći da se snađu i na aerodromu, i u pošti, i kod lekara. I ono što moram također da istaknem, da su dijalozi savremeni i živi u udžbeniku, da ima puno vežbanja i da nismo uzimali samo tekstove enciklopedije, kao što je bio slučaj u prethodnim udžbenicima, pa vi uzmete neki tekst iz enciklopedije i onda učenik mora da uči 1000 godina podataka itd. Ovo su zaista sve živi savremeni tekstovi. Kompanija NIS, koja je podržala izdavanje ovog udžbenika, i Pirotska gimnazija sarađuje od 2017. godine. Ekspert koordinator za spoljne veze kompanije NIS Vladislava Despotović je ovom prilikom izrazila zadovoljstvo što ovom promocijom nastavljaju saradnju sa Pirotskom gimnazijom. Naravno, kompanija NIS uz niz godine već podržava, radi na promociji ruskog jezika i ovaj udžbenik je primjer takvog delovanja. Htela bih da kažem da kompanija NIS ima veoma dobru saradnju sa gimnazijom u Pirotu i drago nam je da podržimo gimnaziju i dalje u nastavku učenja ruskog jezika. Nastavit ćemo ovu saradnju i dalje, nije samo u učenju ruskog jezika, a i u razvoju i spajanju kulture i jezika našeg naroda, Rusije i Srbije. Kompanija NIS je 2017. donirala gimnaziji 1.000.000 dinara za adaptaciju i opremanje kabineta za ruski jezik. Naša škola, pored engleskog, francuskog, italijanskog, kao što znate, neguje i ruski jezik. Imamo velike uspehe na takmičenjima i uopšte u nastavi ruskog jezika. Koleginica Marina Vasić odlično to radi i odlično motiviše decu. Deca, osim toga što imaju i uče jezik na redovnoj nastavi, imaju različite van nastavne aktivnosti. Kao rezultat toga su mnogobrojni projekti kojima smo konkurisali kod različitih ustanova, pa tako i kod NIS-a. Promociju ovog udžbenika upotpunili su pirotski gimnazijalci kolažnim prikazom na ruskom jeziku.